Dobro veče, poštovani gledaoci. Počinje Infakt televizije Marš. Moje ime je Aleksandar Maksimović. Evo i nekih od najvažnijih zbivanja u našem regionu za 17. mart. Ministarka Zorana Mihajlović u nenajavljenoj poseti gradskoj upravi u Valjevu. Najavljena je kompletna rekonstrukcija pruge Beograd-Bar, početak do kraja godine. U pojedinim valjevskim školama danas bez nastave zbog učešća prosvetara na protestu u Beogradu. Od eparhije Valjevske 80 miliona dinara pomoći za oštećene u poplavama. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović jutros je pre zakazanog obilaska dela barske pruge, koji je saniran, došla u nenajavljenu posetu gradskoj upravi Valjeva sa ciljem da se lično uveri kako se sprovodi izmenjeni zakon o planiranju i izgradnji. Ministarka se na licu mesta uverila da je gradska uprava Valjevo spremno dočekala izmene zakona da se sprovodi u skladu sa propisima, da je šalter uredno obeležen, službena lica u potpunosti upoznata sa novim obavezama, a obrasci pravilno sortirani. Lokalne samouprave su od 1. marta počele u potpunosti da primenjuju zakon o planiranju i izgradnji i izdaju građevinske dozvole po objedinjenoj proceduri. Ministarka je razgovarala sa službenicom koja radi na šalteru za objedinjenu proceduru Dragicom Tripunovskom. Načelnica Odeljenja za urbanizam, građevinarstvo, saobraćaj i zaštitu životne sredine Jasnom Aleksić i načelnikom Gradske uprave za lokalni razvoj, privredu, urbanizam i komunalne poslove Aleksandrom Vujićem Subotićem. Potpredsednica vlade Srbije, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u vladi Republike Srbije, Zorana Mihajlović, kao što smo rekli, obišla je danas delove pruge oštećene u majskim poplavama. Sanacija ove deonice završena je 5. marta, kada je pruga Beograd-Bar zvanično puštena u saobraćaj. Mihajlovićeva je najavila i rekonstrukciju kompletne pruge Beograd-Bar, koja bi trebalo da počne u ovoj godini. Saobraćaj na pruzi Beograd-Bar odvija se uobičajeno i to je za sada najvažnije, istakla je Mihajlović. Ona je napomenula da su Železnice Srbije za 10 meseci, koliko vozovi nisu saobraćali, izgubile blizu milijardu dinara i najavila rekonstrukciju kompletne pruge Beograd-Bar, koja će biti finansirana iz ruskog kredita, a počeće krajem godine. Ali ono što mislim da je važno reći, to je prvo jedan neslavan podatak, a to je da su Železnice zbog svega što se dešavalo od poplava od maja meseca do danas izgubile blizu milijardu dinara, kada govorimo o izgubljenom prihodu za prevoz putnika i robe. Ali ono što mislim da je dobro, o čemu ja posebno naglašavam, jeste važno za srpske železnice, jeste u stvari rekonstrukcija pruge Beograd-Bar, koju ćemo mi raditi iz ruskog kredita, koji je pokrenut već prošle godine. Mi očekujemo do kraja ove godine u poslednjem kvartalu da počne zaista rekonstrukcija pruge Beograd-Bar, da se rekonstruiše oko 200 km, da se vratimo na projektovanu brzinu, ali pre svega i da se vratimo na projektovano vreme, a to je 8 sati, i da konačno idemo do Crne Gore onako kako smo to nekada radili pre dosta godina. Projektovana brzina je između 80 i 100 km, projektovano vreme 8 sati. Sad kad smo dolazili ovde, vi znate koje su brzine srpskih železnica, gotovo svih srpskih železnica, ja ne volim i da ih govorim, ali se one prosečno kreću do 40 km na čas. To je nešto što ne može da nam bude ni dobro ni ponos i zato ćemo zaista sve učiniti da bar one osnovne pravce učinimo boljim. Zbog izvođenja radova na rekonstrukciji pruge Beograd-Bar, saobraćaj će još jednom morati da se reorganizuje, objašnjava Miroslav Stojičić, direktor Železnice Srbije. Tako da će vozovi u tom periodu najverovatnije ponovo funkcionisati obilaznim delom. Ono što nama trenutno dolazi je upravo organizacija saobraćaja za vreme izvođenja radova, pošto se očekuju sanacija tunela Veliki Borak, koji je prilično oštećen za 40 godina, tako da se predviđa po našoj tehnologiji, odnosno zahtevu, da to bude sa prekidima saobraćaja. Obzirom da se radi o priličnom broju relacija, verovatno ćemo usaglašavati na koji način to najefikasnije da uradimo. Mi za sada ćemo sigurno do kraja ove sezone letnje, sigurno će pruga morati da bude u saobraćaju i nakon tog dogovora sa njima pristupit ćemo opet najracionalnijem rešenju, tako da možemo izvesti te radove, a funkcionisat ćemo opet verovatno u obilaznim delom.
Prema prvim procenama za završetak ovih radova potrebno je najmanje godinu dana. Vrednost radova na 200 km pruge je 200 miliona dolara. Na pitanje novinara da li će biti nastavljena izgradnja pruge Valjevo-Loznica, Mihajlovićeva je rekla da se trenutno radi po prioritetima, tako da ta deonica ove godine nije od nacionalnog značaja. Projekat postoji za mnoge deonice, ali isto tako se gleda i šta je prioritet i šta je ono što možda obezbedi ekonomsku isplativost. Ono što je u toku mora da se završi. Jedno je projekat, a drugo je početak radova. U junu će biti završen projekat za brzu prugu Beograd-Novi Sad, u toku je projektovanje brze pruge Beograd-Budimpešta. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture u Vladi Republike Srbije Zorana Mihajlović najavila je da će železnički saobraćaj nakon završetka svih radova imati primat u odnosu na sve druge vrste saobraćaja. Oko 150 prosvetnih radnika iz Valjeva otputovala je danas na protest u Beogradu. Prema podacima Školske uprave Valjevo, nastava danas nije održana u prvoj osnovnoj školi i osnovnoj školi Nada Purić. Oko 150 prosvetnih radnika iz Valjeva otputovalo je danas na protest u Beograd. Prema podacima Školske uprave Valjevo, nastava je potpuno bila obustavljena u prvoj osnovnoj školi i osnovnoj školi Nada Purić. U osnovnoj školi Sestra Ilić nastave je bilo samo delimično jer je radilo 9 učitelja i administrativno osoblje, dok je u osnovnoj školi Desanka Maksimović na radnom mestu bilo 3 nastavnika. Prema podacima školske uprave, u osnovnoj školi Andra Savčić 18 učitelja našlo je zamenu, dok je kombinovana nastava održana i u Valjevskoj gimnaziji. Bez obustave rada bilo je samo u osnovnim školama Vladika Nikolaj i Milovan Glišić. Inače, 18. marta štrajk prosvetnih radnika ući će u peti mesec. Od 700 škola koliko je na početku bilo u štrajku, sada je ostalo 300, jer su iz štrajka izašla dva sindikata. Valjevska eparhija je u proteklih nekoliko mjeseci uputila više od 80 miliona dinara pomoći fizičkim licima i ustanovama koje su pretrpjele štete u majskim poplavama. Za obnovu i pomoć građanima koji su pre 9 mjeseci pretrpjeli štetu u majskim poplavama, eparhija Valjevska iz fonda Patrijarha Pavla obezbedila 80 miliona dinara. Najveći deo upućen je u Obrenovac, potom u opštine Ub, Lajkovac, Valjevo i Osečina. Pomoć je upućena u novcu, robi, građevinskom materijalu. Prateća dokumentacija svedoči da je svaki dinar dat tamo gdje je bilo potrebno, rekao episkop Valjevski gospodin Milutin. I kad su majske poplave zadesile Srbiju, onda su crkve pomesne, kao što je Ruska, Grčka, Bugarska i ostale, su pritekle u pomoć srpskom narodu preko te fondacije koja je osnovala naša patrijaršija, preko fondacije Patrijar Pavle, i tu su se slila velika sredstva kojima raspolaže svetejši patrijarh Irine kao predsjednik fondacije i normalno odbor koji čini tu fondaciju. Naša eparhija Valjevska, pošto je najviše postradala, i mi smo najviše i dobili. Mislim da smo mi dobili više nego sveukupno ostale eparhije. A to sve zahvaljujući, opet ponavljam, svetejšem patrijarhu Irineju, koji zna i video je i pratio je sve to, kao naš duhovni poglavar, naš duhovni otac. I onda je on rekao da Valjevskoj eparhiji ćemo dati najviše, jer tu je najviše stradanja bilo, da se podeli narodu. Mi smo to trudili se da pravično podelimo, da svaki dinar koji je namjenski došao iz fondacije nama, da mi raspolažemo sa njim i da uručimo kome najpotrebnije. Nadam se da smo to uspjeli uz pomoć Božju i, kažem, pomoć lokalnih samouprava i naših sveštenika. I evo, ovih dana je završena ta akcija, ta podela sredstava. Tu je najviše bilo građevinske delatnosti, onda je bilo raznim drugim potrebama kao PVC stolarija, bela tehnika, novac na ruke pojedinim ljudima koji su radili poslove, pa trebalo je da plate račune, tako da smo to, hvala Bogu, lepo sve priveli. A zbog toga, zašto je to dugo trajalo, ako pitate, razlog je što, na primjer, građevinski radovi, mi smo dobili novac u septembru mjesecu i građevinski radovi su počeli tek tada da se ugovori, pa ima to procedura čitava, sve što i kako treba uraditi. Tako da su ovih dana tek svi poslovi završeni i mi smo ovako uz Božju pomoć časno, uzvišeno i hrišćanski ponosno stali i pred kamere i pred naše novinare i pred javnost da položimo račune gdje smo to utrošili, koliko smo utrošili i je li to otišlo sve u prave ruke. Veliku pomoć i saradnju eparhija imala sa lokalnim samoupravama. Najveći deo pomoći otišao je u Obrenovac, 40 miliona.
Ja bih počeo sa opštinom Obrenovac, u kojoj je u vrednosti od 7.974.000 otišlo PVC stolarije, 53 domaćinstva su potpuno obnovljena, 53 domaćinstva koja su bila potpuno i oštećena, bar što se tiče stolarije. A ukupno u Obrenovac iz Valjeva je prema Obrenovcu otišlo oko 40 miliona dinara. Odazvali smo se na poziv gerontološkog centra, doma zdravlja i predškolske ustanove, sve u Obrenovcu, i njima pomogli gerontološkom centru sa oko 6,5 miliona, predškolskoj ustanovi sa oko 2 miliona i domu zdravlja sa 4,5 miliona i kupili ono što je najneophodnije njima bilo u tom trenutku. Sanitetsko vozilo, dostavno vozilo i terensko vozilo za hitnu pomoć domu zdravlja Obrenovac. Crkvena opština Obrenovac, crkva je također bila uništena zajedno sa ostatkom grada, dobila je oko 9 miliona dinara i ona je potpuno sanirana iznutra i iz polja. I Obrenovačke osnovne i srednje škole, koje su sve ukupno dobile oko 7,5 miliona dinara. Pomoć je obezbeđena i za 46 porodica koje su se direktno obratile za pomoć posredstvom sveštenstva iz Obrenovca, a pomoć im je pružena u vidu građevinskog materijala, obezbeđivanju građevinskih radnika, kupovinu bele tehnike. Stanovnici opštine Ub također su imali velike štete od poplava, a eparhija je uputila najveću pomoć predškolskoj ustanovi i osnovnoj školi Milan Munjas. Tu smo uložili u predškolsku ustanovu na Ubu oko 400 hiljada dinara i pomenuo bih osnovnu školu Milan Munjas na Ubu, koju smo sa 5 miliona dinara pomogli u sanaciji fiskulturne sale. Voda koja je ušla u salu u potpunosti je uništila parket. Sala je bila zatvorena za korištenje, djeca je nisu koristila nekoliko mjeseci, ali evo ovih dana, ja mislim da je baš u ponedjeljak, prošli ponedjeljak, da su završeni radovi i u nju može da se uđe. Prema onome što direktorka škole kaže, sala je bolja nego što je bila, možda čak i u početku kad je izgrađena. Građevinski materijal, PVC stolari i bela tehnika upućeni su i u opštinu Lajkovac, a u saglasnost episkopa Milutina kupljena je i steona krava. Opština Lajkovac je pomognuta sa oko 5 miliona dinara u beloj tehnici, ukupno 39 elemenata, 24 domaćinstva je dobilo što šporete, frižidere ili zamrzivače. Učestvovali smo u pomoći rješavanja jednog stambenog pitanja za jednog meštanina. Jednu kuću smo potpuno otpremili od poda pa do plafona, koja je bila potpuno uništena, opština je sagradila, a mi je opremili. I tu smo imali izuzetnu saradnju sa lokalnom upravom, sa predsjednikom opštine i sa Agencijom za regionalni razvoj, koja funkcioniše veoma lepo u Lajkovcu. Ima jedna stvar koju bih ja pomenuo ovako, koja će meni, kad sve ovo zaboravim, ostati u pamćenju, jedna porodica koja je ostala bez svega i bez sve stoke koja se udavila kada je naišao taj poplavni talas reke Kolubare, i čovjek ništa nije tražio nije mu bilo potrebno da saniramo kuću, niti bilo šta, jer on je živeo, kaže, te stoke, bilo mu je potrebna jedna krava. Molio je da to mi njima poklonimo i po odobrenju našeg vladike to smo i uradili. Evo, on od toga živi. Živi od te krave. Jednim dijelom se vratno hrane, drugim dijelom prodaje i to je jedini njegov izvor prihoda, tako da je ta pomoć vrednija možda nego čak i neke milionske pomoći nekim. Iz sredstava koje je eparhija obezbedila sanirano je 12 objekata i 4 klizišta u opštini Osečina, a za te namene je obezbeđeno 7,7 miliona dinara. U Valjevu je dato 7,1 milion dinara za sanaciju dela korita Kolubare kod hrama Vaskrsenja Hristovog, a za sanaciju klizišta na delu puta Poćuta Manastir Pustinja obezbeđeno je 4,4 miliona dinara. Kupljena je jedna kuća za meštanina sela Rebelj koja je postradala u klizištu. Za 4 porodice kod kazneno-popravnog zavoda obezbeđeno je 2 miliona dinara za sanaciju objekta i kupovinu nameštaja i bele tehnike. Budite i dalje uz našu informativnu emisiju, jer u nastavku su i ove priče. Poklon predstave Mišići povodom obeležavanja Dana grada Valjeva. Održan koncert učesnika republičkog takmičenja muzičkih i baletskih škola Srbije. Koliko mogu biti kreativne osobe sa invaliditetom?
Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Novo u Valjevu. Torte i kolači. Veliki izbor sitnih kolača, preko 30 vrsta. Rođendanske, mladenačke i ukrasne torte. Po vašoj želji ili iz našeg kataloga. Veliki izbor kremastih poslastica. Čarolija slatkog ukusa. Slatko srce. Ulici Vuka Karadžića, broj 40. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Prepoznatljivo i jedinstveno. Valjevsko pivo. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060-1313-939 i www.vkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. U okviru programa obeležavanja Dana grada Valjeva u petak 20. marta biće izvedena pozorišna predstava Mišić. Kao poklon gradu i građanima Valjeva, ulaznice za ovu predstavu biće besplatne. Gradsko pozorište Abrašević je ove godine na festivalu Štap i šešir Milivoja Živanovića, koji se tradicionalno održava u Požarevcu, osvojilo tri nagrade. Reditelj predstave je Miroslav Trifunović. Velika ansambl predstava nastala je u saradnji Gradskog pozorišta Abrašević sa Kulturnim centrom Mionica i Dramskim studijom Valjevske gimnazije. Dramatizaciju je uradila Tamara Jakovljević, kostimografiju potpisuje Branka Šišinački-Obradović, scenografiju i vizuelni identitet predstave kreirao je Dušan Arsenić, muziku komponovao dr. Voja Milutinović. 30-očlani glumački ansamblu predvode Katarina Vićentijević, Dragan Lukić, Branko Antonić, Petar Ninić, Ljubivoje Marković, Angelina Lukić, Goranka Kalember-Lučić i Božidar Milić. Pozorišna predstava Mišići počinje u petak 20. marta u 20 sati u dvorani Centra za kulturu. Kako se predstava igra povodom Dana grada Valjeva, ulaznice će biti besplatne, a mogu se preuzeti na biletarnici Centra za kulturu na dan izvođenja predstave. Sinoć je u svečanoj sali Valjevske gimnazije održan koncert učenika muzičke škole, učesnika republičkog takmičenja muzičkih i baletskih škola Srbije. Thank you.
Poštovana publika, dobrodošli na ovaj mali koncert velikog umetnika Muzičke škole, koji će nas predstaviti na predstojećem republičkom takmičenju u Beogradu, koji počinje preko sutra, a traje sve do kraja meseca. Ja želim da iskoristim ovu priliku da se zahvalim vrijednim učenicima osnovne i srednje muzičke škole, koje ćete vi čuti u toku večerašnjeg koncerta, kao i njihovim profesorima, koji su vredno spremali vrlo, vrlo zahvalan program koji republičko takmičenje po nekoj svojoj koncepciji zahteva. Naime, republičko takmičenje muzičke škole je svakako najreprezentativnije takmičenje u zemlji, jer su njegovi učesnici bukvalno 90% muzičke škole koje rade u Srbiji, a to je broj oko 70. Program, to jest kompozicije koje republičko takmičenje zahteva, su vrlo zahtevne i traže visok profesionalni nivo izvođaštva, i to već od onih najmlađih učesnika, a to su učenici drugog i drugog razreda osnovne škole. Također, jedna specifičnost republičkog takmičenja je ta što kandidate ocenjuje isključivo međunarodni žiri, znači apsolutno u njegovom radu ne učestvuje ni jedan profesor ni muzičke škole, a ni muzičke akademije zemlje Srbije, gde je zbog toga nastup na ovom takmičenju donekle zahtevniji i verovatno napetniji. Da nije potrebno biti školovan umetnik da bi se ispoljila kreativnost, svakodnevno dokazuju osobe sa invaliditetom. Oni, bez obzira na fizičke poteškoće, izrađuju divne ukrasne predmete i unikatan moderan nakit. Niko od ovih ljudi nije završio školu za lepe umetnosti, niti je pohađao kurs izrade nakita. Oni su samouki, imaju puno slobodnog vremena i vape za socijalizacijom. Oni su ljudi sa fizičkim poteškoćama koji su postali pravi umetnici. Ako imamo u glavi to sve voće koje uzimo, koje jedemo u kući, obično imamo u glavi kako izgleda, kako bi obrazio. Radio sam, farbao sam, pa sam posledeći čas lepio. Ove samo precizne stvari, oko ukrašavanja, baš ove završne delove, to mi baš ne ide za rukom, nego mi malo potpomogu ovaj jaske i ovde slađa i koji su precizni od mene. Na radionici svako ima svoj zadatak i svako radi ono što može i ono što voli da radi. Eto, ja sada
kako tapkam ovo za posle za taj rekupaž. Ja bih to rekao farbama i to što je zaista tapkan. Dobro. Šta si još ti sve radio ovdje? Pa uglavnom ovo. Nisam ovaj toliko kreativan kao ostali ovaj ljudi koji rade sa nacrtom, ovaj, jer ipak to je malo ovaj, trebaju finiji pokreti. Ovo je jedna nikako ne se radi, da kupa tehnicom. Prva se podloga prema za belom vam, ono kad se to malo osjeti, onda se izabere salveta koja se stane kao osnovna salveta dole i ako hoćete neke duge detalje. Sandra se uglavnom bavi izradom nakita. Uzmem da ovo navlačim i vraćamo u kuglicu. Između ovoga, znači, trebala bi da bude neka kuglica ili nešto tipa neki to. Neki ukras. To izgleda, finalni proizvod je to. Ovako izgleda ogrlica koju je Sandra napravila. Ovo je već, znači, rađeno na lanac, isto princip kao i minđuše, samo što se stavljaju ove kuglice i kači se na lanac. Ipak radionice su više od pukog pravljanja nakita. Njima prvenstveno druženje ovdje, izlazak u svijet, da kažem. Uglavnom prepričavaju šta im se dešava kući, vjerojatno zaborave na neke svoje probleme. Dobro, bude zabavno. Bude. Čak su mi rekli da uopšte nije bitno šta sad urade i koliko, više im je do tog druženja. Pa znači mi zato što ovaj, se družim sa svim tim ljudima ovdje, ovaj, nekako navikao sam na njih, ovaj, tako da ako se desi da ne dođem, bude mi neobično. Jer smo svi mi u stvari ovdje kao jedna velika porodica. To mi je bio bitve značilo u smislu moga razvoja te fine koordinacije pokaza ruku koji su kod mene ostavljeni. I onda mi je to u tom smislu. U tom smislu mi je to značilo u tom momentu. Tako da nekad prosto se smiluje to sama. Zamišljenost na svoj i usredsređenost na mjesto lepo, kreativno. Meni daje neku drugu energiju. Ovi divni predmeti, slike i nakit ne leže u kutijama, već ga njegovi autori brižno čuvaju i više puta godišnje izlažu na različitim manifestacijama. I koliko ima tih predmeta koji su urađeni? Mnogo. Toliko da nemamo više mjesta ni da izložimo. I u završnici ovog infakta pogledajmo izglede vremena za sutra i naredne dane. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, u Srbiji se u sredu očekuje promenljivo oblačno i malo svežije vreme, uglavnom suvo sa sunčanim intervalima. Pre podne će duvati slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna temperatura od 0 do 5 stepeni, maksimalna dnevna od 8 do 12 stepeni Celzijusovih. U četvrtak na severu sunčano, u ostalim predelima promenljivo oblačno. U petak i subotu, nakon svežeg, hladnog i maglovitog jutra, tokom dana pretežno sunčano i toplije. U subotu posle podne sa zapada postepeno povećanje oblačnosti, pa se u nedelji očekuje umereno do potpuno oblačno vreme sa kišom. Za vikend relativno toplo, maksimalna temperatura preko 15 stepeni Celzijusovih.
Poštovani gledalci, toliko u ovom pregledu informacija koje su obeležile 17. mart u Valjevu. Hvala na pažnji i u ime ekipe koja je realizovala ovaj infakt, želim vam prijatan ostatak večeri.